Udruženje je jedno od najboljih u BiH i jedno od najrespektabilnijih sa svim uslovima za rad. I ne samo to, nego ima svoju tradiciju. I što se tiče održavanja izložbe i što se tiče članstva i učešća na drugim izložbama, kao i eminentnim studijama koje smo proizveli u okviru našeg udruženja. Ono datira od 1956. godine, s tim što smo imali jednu manju pauzu u toku rata, jako smo i u toku rata organizovali izložbe u Narodnom pozorištu, tako da u kontinuitetu svake godine održavamo izložbe. Naše izložbe su najposjećenije u BiH i široj okolini. Svi žele da dođu u grad Zenicu. Zašto? Zato što pravimo izložbe velikog formata evropskog kalibra. Znači idemo u korak sa Evropom. U okviru udruženja imamo sekcije golubarsku i ptičarsku. Po statutu je još planirano peradarska sekcija da se osnuje, kuničarska i akvaristika. To smo i nekad imali. Međutim, rat je učinio svoje, to je sve na neki način smanjeno, devastirano, tako da radimo na obnovi tih novih sekcija. Iz udruženja su pronikli i drugi klubovi, sportski, tako da imamo sportski klub Budimpeštanskog visokoletača. Oni imaju redovna svoja takmičenja u ljetnoj sezoni od maja mjeseca do septembra i postigli su također najbolje rezultate u BiH. Iz kluba je nikao i klub pismonošara, i oni također stasuju dobre takmičare i dobre rezultate postižu, tako da kažem, klub je zaista krunisan svim uspjesima članstva koje faktički je iznjedrilo ovo udruženje. Kruna udruženja je naš zenički prevrtač, rasa goluba koja je nikla ovdje u Zenicu od strane 10-ak entuzijasta koji su godinama radili na toj rasi, koja je u Evropi priznata i u svijetu i pojavljuje se redovno na svim izložbama izvan Bosne i Hercegovine. Mi smo krenuli sa tim izlaganjem i 2002. godine na međugradskoj izložbi u Zenici u decembru mjesecu napokon je priznat golub zenički prevrtač i od tog momenta Savez je tu rasu priznao i mi smo tada, sljedeći korak je bio da idemo na višu instancu, a to je da se golub prizna i od strane Evropskog saveza. I taj put je trajao 10 godina. Znači, dok mi nema gdje nismo nosili tog goluba na te međunarodne izložbe. Prije samo, nosili smo ga u Nitru 2009. na Evropsku izložbu, išao na posmatranje, da bi 2012. godine bio napokon priznat u Leipzigu i tada smo imali i prve priznate i proglašene šampione. Ko što vidite, ovdje imamo jedan radni materijal zeničkog prevrtača. Ovdje imamo rase, znači imamo zagrebački prevrtač koji je rađen, dobiven zenički prevrtač i zenički prevrtač
u bijeloj, pirgavoj i crnoj boji. Ove godine smo dobili, hvala Bogu, smo dobili ovog bijelog, tako reći, zeničkog preletača i ja se nadam da će se ove godine pojaviti na svim izložbama u Bosni i Hercegovini. Paradni golbovi su golbovi od koga je nastao, recimo, zenički prevrtač. Kad sam vam gore spomenuo, vidjeli ste da je to orijentalni, pa je spominjati i bački, i kečkemeterski golub, zagrebački golub. Znači golubovi koji su rađeni, golub koji je nastao, zenički golub, ukrštanjem svih tih rasa, naravno i lokalnog goluba, dobio se zenički prevrtač. Imamo dosta razumijevanja kad je u pitanju naše udruženje od strane grada Zenice, konkretno gradonačelnika Zenice. Dalje imamo dobru saradnju i pomoć od Ministarstva za poljoprivredu, privredu i šumarstvo. Također smo uspostavili kontakt sa Ministarstvom za obrazovanje, sport i kulturu. Elem, faktički klub živi od članarina i od donacija. Koliko god nama keli sredstava, jedna velika izložba to nama faktički odnese u toku organizovanja te izložbe, jer izložbe pravimo u dvorani Zepsa na Kambervićev polju na površinu 2000 kvadrata, gdje može da stane negdje oko 2000 eksponata. To je jedan vid naše aktivnosti i to nam je, da kažem, najljepši dio poslova koji mi radimo. Raditi s djecom, to je nešto prelijepo. Zašto to radimo? Zato što djeca uživo u gradu nemaju priliku da vide mnoge rase golubova, mnoge rase ptica i tako dalje. Tako da u saradnji sa direktorima škola obilazimo škole i u holovima škola vršimo edukaciju te djece, čak idemo i po obdaništima, tako da rađamo ljubav prema tim kućnim ljubimcima kod djece, rađamo novu znatiželju i jednostavno djeca su oduševljena time u smislu da nikad do tada nisu vidjeli pojedina grla ili pojedine eksponate, znači zadivljeno su time i to nam je, da kažem, najveća radost. Mi humanitarno posjećujemo i dajemo dio svog prihoda u Domu za nezbrinutu djecu, zatim škola sa posebnim potrebama u Zenici i s njima nastojimo da razvijemo što veću saradnju. To je naš humani dio tog posla.